Novi sindikat odlučio je dati podršku i priključiti se ovom prosvjedu iz nekoliko razloga. Pa ću nabrojati, imamo ukupno tri bitna razloga. Prvo, sutra se, točno u 12 sati, prosvjeduje diljem Europe, znači sindikati diljem Europe prosvjeduju tražeći, a neki i štrajkaju, tražeći da se u zakonodavstvo o javnoj nabavi uvede obaveza sklapanja ugovora samo sa tvrtkama koje se brinu o svojim radnicima na način da sklapaju kolektivne ugovore sa sindikatima. Kakve veze ima s ovim? Ima veze jer je to borba protiv korupcije, zaštite radnika prilikom sklapanja poslova. Mi znamo kako kod nas idu javne nabave, tako ide i u drugim europskim državama i sindikati su tome odlučili reći dosta. Znači, malo europskog duha unosimo i na zagrebački glavni trg i u ostale gradove po Hrvatskoj. Drugo, mi se već godinama bavimo problematikom dostojanstvene plaće, a vlada uporno korigira minimalnu plaću i to na jedan, po nama, neustavan način. Znači, vrlo danas je aktivno ono kršitelji Ustava i tako dalje. Ja moram reći da cijela naša politička scena, svi su kršitelji Ustava od kad je izglasan do danas. Zato što Ustav kaže da svaki radnik u Republici Hrvatskoj ima pravo na plaću koju može sebi i svojoj obitelji osigurati dostojanstven život. Mi kao novi sindikat radimo izračune, o tome ćemo više sutra, ali vlada ne poštuje tu obavezu i kad donosi zakon o minimalnoj plaći uopće ne poštuje pravo radnika na dostojanstvenu plaću. To je drugi razlog zbog kojeg ćemo dići glas, a moram reći da bi doseg dostojanstvene plaće riješio sve probleme siromaštva u Republici Hrvatskoj. Znači, ako to ne mogu napraviti sutra, onda mogu za par godina, ali mi ne čujemo od njih da uopće teže tome da se Ustav poštuje. I to je veliki problem i mi to želimo dići na jednu višu razinu, jer stvarno je to žalosno je da se raspravlja o kršiteljima Ustava zbog gluposti, a zbog ozbiljnih stvari niko ne gleda šta piše u Ustavu, a neka pročitaju članak 56. Ustava Republike Hrvatske. Jednom i neka ga poštivati. Treći razlog, tu je vrlo jaka dodirna točka, znači jer populacija koju mi zastupamo su pretežno umirovljenici u jednom od slučajeva kojima se bavimo, a to su radnici tvrtki i to koje su bile u pretežnom državnom vlasništvu uglavnom, čije su tvrtke otišle u stečaj, a da ljudi nisu dobili obeštećenje. Oni su danas umirovljenici koji primaju mirovine uglavnom nedostojanstvene, daleko ispod onoga što je potrebno za normalan život, a osiromašeni su dodatno time što im čak nije isplaćeno ono što su u svom životnom vijeku zaradili. I iz tog razloga mi organiziramo posebna okupljanja u Pločama, simbolično pred ulazom u bivšu tvornicu Plobest, gdje je veliki broj radnika izgubio posao i nisu dobili plaću, iako je država bila većinski vlasnik. I političari im obećaju već 20 godina, mi ćemo to riješiti, ali ne rješavaju. A druga grupa radnika, koje su isto tako oštećene, u tom stečaju je skupina radnika Revije iz Šibenika i one će se okupiti u Šibeniku pred zgradom suda ili županije. Sad možemo nabaviti točan podatak jer je previše, ali uglavnom bivše radnice Revije okupit će se i ako netko se želi priključiti, dobro je došao. Znači, mi se nadamo da će država rješavanjem tog problema riješiti djelomično barem i problem siromaštva, a onda u onom bitnom, naravno da kao novi sindikat podržavamo svako nastojanje da se popravi status umirovljenika. Naravno da u svakoj normalnoj državi mirovina ispod 70% od plaće ne bi trebala dolaziti u obzir, ali evo,
Mi smo uspjeli se spustiti ispod 40 i svako nastojanje da se barem malo korigira ta nepravda, mi podržavamo i eto, to je razlog da smo rekli da ćemo podržati i potpuno otvoreno dajemo punu podršku ovom prosvjedu. I nadamo se da će to građani Republike Hrvatske prepoznati. Eto.